A sam Gospod naš Isus Hristos i Bog, naš Otac, koji nas je toliko zavoleo i koji nam je po svojoj milosti dao večnu utehu i dobru nadu, neka uteši vaša srca i utvrdi vas u svakom dobrom delu i reči. Druga Solunjanima 2:16-17. Kada je Isus jednom prilikom bio gost u kući kod Lazara, Marte i Marije, Marta mu je kazala prekorno: Gospode, zar ne mariš što me je moja sestra ostavila da sama poslužujem? Martin život je bio prenatrpan. Trebala joj je pauza. Isus joj odgovori: Marta, Marta, isuviše se brineš i uznemiravaš, a samo je jedno potrebno. Marija je izabrala bolji deo koji joj niko neće oduzeti. Luka 10:41-42. Šta je bilo to što je Marija izabrala? Izabrala je da sedi pokraj Isusovih nogu. Boga više raduje tiha pažnja iskrenog sluge nego bučna služba loše raspoložene osobe. Ono što je mnogo važnije od bilo koje službe ili usluge je služba iz srca. Loš stav kvari dar koji polažemo Bogu na oltar. I zato razmislite kako i na koji način loš stav kvari darove koje dajemo Bogu.